Naš skakač u vis skokom je nadvisio španskog asa i potvrdio dobru formu na nedavno završenom evropskom klubskom šampionatu za juniore u atletici koje je održano u Sremskoj Mitrovici. Zimska sezona je pred atletičarima i nekoliko dvoranskih takmičenja, a Miloš će biti spreman i tempirati formu za najveća takmičenja. On prevodi jednu mladu generaciju dobrih sportista u Policijskoj upravi Sremska Mitrovica. Znači on je jedan novi talas mladih, dobrih, vrhunskih sportista je na sceni u Policijskoj upravi Sremska Mitrovica, a Miloš Petrović je predvodnik jedne nove generacije. Tu imamo i dobrih džudista, i karatista, i atletičara i fudbalera. Sem obaveza u klubu, Miloš odgovorno obavlja i posao policajca u Mitrovačkoj policijskoj upravi. Obaveza je puno, svaki dan putuje iz rodnog Jarka, a zahvaljujući razumevanju i podršci nadređenih uspeva da ostvari izuzetne sportske rezultate. Sve je isplanirano i sve se postiže kad se hoće. Usklađujem ih razumevanju mojih starešina i kolega. Posebno bih se zahvalio načelniku Zoranu Smajiću, načelniku policije Đuri Mandiću i komandiru policijske stanice Gazibrarić Saši, koji su veoma razumni na mom odsustvu i kada se nalazi na pripremama, treninzima, raznim takmičenjima u inostranstvu i u našoj državi. Na Mitrovačkom evropskom klubskom šampionatu za juniore Miloš je skokom bio bolji od španskog asa Javiera Sancheza, također juniora koji skače 2,24 cm. Konkurencija je u ovoj disciplini jaka, a podrška i vera stručnog štaba atletskog kluba u Milošev potencijal značajna mu je podrška. Može Miloš i puno više. Ono što ja mogu da kažem ne kao starešina, kao njegov trener, je da to je momak za 2,30. Znači, to je momak za 2,30, znači tad će to biti ako budu ispunjeni neki uslovi, ako on to bude želeo i hteo, ako ja budem stručan da to budem raditi s njim, ako bude imao uslove. Miloš Petrović je juniorski reprezentativac Srbije. Naredne godine učestvuje na Univerzijadi u Beogradu. Velika takmičenja priprema su za ono najveće, Olimpijadu u Londonu 2012. godine. Verujemo da će naš atletičar sportsku i profesionalnu karijeru podjednako dobro obavljati, kao i do sada.